Uvodio će nam prezentovati rezultate rada u uvodnom izlaganju. Obratit će nam se načelnik policijske uprave Slobodan Torica. Hvala. Dobar dan svima, hvala za dolazak i interesovanje za naš mjesečni ukratko. Informacije ćemo vas o stanju bezbjednosti na području koje pokriva policijska uprava Brača. Znači, na području koje operativno pokriva policijska uprava Brača u mjesecu novembru 2023. godine evidentirana su 32 krivična djela, što je za 8,6% manje od 81. godine kada je evidentirana 35 krivičnih djela. Ukupna rasvjetljenost je 29 krivičnih djela i 90,6%. U nepoznatom izvršenju su evidentirane 7 krivičnih djela, rasvjetljena su 4 krivična djela i 57,1%. Analizirajući stanje za oblast javnog reda i mira, evidentirano je 31 narušavanje javnog reda i mira, što je isto kao i u odnosu odbrojni period prethodne godine. Posmatrano periodu povećani broj evidentiranih saobraćajnih nezgoda za 6,9% ili u odnosu na prethodni period 62 na prvo 58 saobraćajnih nezgoda. Evidentirana je jedna saobraćajna nezgoda od koje je policija smrtno stradala, dok prošle godine nisu evidentirane saobraćajne nezgode sa smrtno stradala policija. U mjesecu novembru 2023. godine evidentirana su 54 migranta, dok u istom periodu 2022. godine evidentirano 227 migranta. Nismo imali evidentirane krivične djela ni prekršaje počinjenih od strane migranata, kao i na štetu istu. Sagledavajući statističke pokazatelje po svim parametrima stanja bezbjednosti na području policijske uprave Gradiška, se može ocijeniti kao zadovoljavajući. O aktivnostima kriminalističke policije na području koje pokriva policijska uprava Gradiška će vas upoznati našim promjenjem Gornjiša će vam izgledati. Hvala. U mjesecu 2023. godine na području policije uprave Gradiška je evidentirano se 32 krivična djela, 29 krivična djela iz oblasti osobnog kriminaliteta, 2 krivična djela iz oblasti zlouporabe opojnih droga i 1 krivično djelo iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. Posmatranom periodu evidentirano je 11 krivičnih djela protiv imovine, što je za 26,7% manje u odnosu na isti period prethodne godine kada je evidentirano 15 krivičnih djela, a ukupno je rasvijetljeno 9 krivičnih djela i 81,8%. Po nepoznatom izvršiocu evidentirano 6 krivičnih djela protiv imovine, a rasvijetljena su 4 krivična djela iz tekuće godine i ukupna rasvijetljenost po nepoznatom izvršiocu je 66,7%. Želim da napomenem da smo u proteklom mjesecu obnovili 28. mjesta izbjegli akciju K4, koja je bila usmjerena znači na desetavanje ključne djela iz oblasti imovine, kod koliko smo lišili slobode jedno lice, kod koga smo podnijeli za čistošte tužbaštvo za počinje tri ključne djela krađe, teške krađe, a to lice je znači izvršilo ključne djela korištenja uređaja za ometanje signala na način da je tim uređajem otečalo sucu i skupcije kućnog automobila iz istih otuđiva ovog novac i Hvala načelniče. Statistički pokazatelji iz oblasti javnog reda i mira i bezbjednosti saobraćaja prezentovat će nam inspektor odjeljenja policije Darko Novaković, inspektor izvolite. U mjesecu novembru evidentirana je 31 prekršaj iz oblasti javnog reda i mira, isto kao potvrđen period prošle godine, a koji su sankcionisani podnošenjem 8 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i izdavanje 29 prekršajnih naloga. Prekršaj su učinili 43 lica, među kojima je 15 povratnika, dok maloljetni izvršioci prekršaja nisu evidentirani. Evidentirano je 62 saobraćajne nezgode, što je više za 6,9% u odnosu na uporedni period, kada je evidentirano 58 saobraćajnih nezgoda. Ukupno evidentirano je 62 saobraćajne nezgode, 15 nezgoda je sa posljedicama police, a 47 saobraćajnih nezgoda je sa materijalnom štetom. Smrtno je stradalo jedno lice, što je više za jedno lice, oni su isti period prethodne godine kada nije bilo smrtno stradalih lica. Tri lica su teško povrijeđena, što je za dva lica više, oni su isti period prethodne godine kada je jedno lice teško povrijeđeno. 17 lica je lakše povrijeđeno, što je više za 6 lica, oni su isti period prethodne godine kada je 11 lica lakše povrijeđeno. Ukupno su evidentirana 694 prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. Podnesen je 21 zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka i izdano je 606 prekršajnih naloga. Saobraćaj je isključen 78 vozača, što je za 36% više u odnosu na isti period prethodne godine, kada je saobraćaj isključen 57 vozača. Od toga, 48 vozača je isključen zbog vožnje uticaja alkohola, što je za 38,8% više u odnosu na uporedni period, kada je isključen 49 vozača. Također,
i saobraćaja isključeno i 18 osoba. Hvala, inspektore. Imate li neki pitanja? Dobro, pretpostavljam da ćete se osvrnuti na to vrijeme praznika, povećane su gužve u gradu, ima infrastrukturnih radova. Međutim, dolaze praznici, kako rekao, a vidimo i da iz mjeseca u mjesec mnogo je vozača koji voze pod utjecajem alkohola, ne sporedne akcije koje se provode u tom cilju. Pretpostavljam da će pojačane akcije biti u narednom periodu. Jeste, mi u sklopu naše aktivnosti od 20.12. do 21. 24. godine ćemo imati aktivnosti po plan pojačanih mjera ispred Ministarstva unutrašnjih poslova. Tu ćemo vršiti pojačane aktivnosti po pitanju bezbjednosti saobraćaja, posebno sa akcentom kontrole učesnika koji upravljaju vozilima pod utjecajem alkohola. Ovim putem i skrećem pažnju još jednom našim građanima da procjene u narednom periodu vrše onako kako to treba dostojanstveno, a da neko drugi upravlja sa vozilom prilikom novogodišnjih i božićnih praznika. Evo, iskoristit ću odmah i priliku da svima nama i našim građanima na području Policijske uprave Gradiška čestitam novogodišnje i božićne praznike. Sve najbolje u narednoj godini i nadam se da ćemo ovako stanje bezbjednosti održati povoljne mjere u narednoj. Evo, ima još jedno pitanje. Juče je bila rasprava na sjednici Skupštine grada Gradiška vezana za taj radar u Topoli, gdje je čak i gradonačelnik rekao da je podnešena neka inicijativa da se vrati ta brzina na nekih 50 km. Pa možete nam vi pojasniti kako ide ta procedura, jer svi kažu da je to odgovornost MUP-a. Zakonska regulativa je jasna, znači putevi Republike Srpske propisuju kolika je brzina na određenoj dionici puta. Sa postavljanjem znaka od strane njih, policija, odnosno Ministarstvo unutrašnjih poslova, samo vrši regulaciju svojih radarskih sistema na ograničenu brzinu koju su oni postavili. Znači, policijski službenici će u skladu sa našim uputstvima i novonastalom situacijom od strane puteva Republike Srpske prilagoditi brzinu na navedenim. To je to. Hvala. Hvala, naša će pres konferencija završiti.